Kako pružiti prvu pomoć pri otvorenom prelomu podlaktice? Kako sanirati veliku posekotinu, kao i kako postupiti kada je povređeni u besvesnom stanju i stanju šoka od iskrvarenja, bili su zadaci koji su u okviru takmičenja u pružanju prve pomoći morali da reše učenici osnovnih škola. Volim da pomažem drugima i zato sam se i prijavila za ovo. Bilo je veoma zanimljivo, ali najteže je, ja mislim, bila povreda ramena, pošto nismo toliko vežbali tu povredu. Nije bilo puno teško, više me je trema usporila i sama rana, jer se uplašio izgleda. Pripremao sam za ovo takmičenje barem 3 mjeseca. Šta očekuješ? Da pobedimo, naravno. Crveni krst Stara Pazova tradicionalno organizuje ovo takmičenje. Ove godine prijavilo se 8 ekipa iz 6 osnovnih škola sa teritorije Staropazovačke opštine. Cilj takmičenja je da obučimo što više dece, da budu, eto, ne daj Bože, ako budu u prilici da nekome pomogu, da znaju tačno šta treba da se radi. I jednostavno, eto tako, neka promocija prve pomoći i ukazivanje na značaj prve pomoći. Tročlana komisija koju čine licencirani medicinski radnici ocenili su da je ekipa osnovne škole Heroj Janko Čmelik bila najbolja na takmičenju, te će oni takmičenje nastaviti na nivou pokrajine 1. juna u Sremskoj Mitrovici.